26. radničko-sportske igre Vodoprivrede Srbije u Vrnjačkoj banji okupile su 22 vodoprivredna preduzeća i oko 600 učesnika. Igre je svečano otvorio Igor Kolaković, pomoćnik direktora za tehničke poslove javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine, koje je organizator ovogodišnjih igara. U naredna 4 dana očekuje nas, kao što smo čuli, takmičenja u 7 disciplina, sportskih disciplina. Svim sportistima poželeo bi puno sreće, uspeha, da sve protekne u fair play-u i da bolji pobjedi. U petak nas očekuje stručni seminar. Iskoristio bi ovu priliku da vas pozovem da u što većem broju prisustvujete seminaru, da čujete šta je to novo, šta, s kojim problemima se vaše kolege susreću i šta može da vama doprinese u budućnosti da unapredite vaše poslovanje. Za sve ostale, u naredna 4 dana imamo dobru prognozu vremensku, nadam se da ćete svi uživati, da ćete provesti lepo vreme i da će atmosfera biti kao što su bili plesači zapaljiva kao večeras. Hvala vam i srećno. Svečano otvaranje 26. radničko-sportskih igara Vodoprivrede Srbije zbog velikog broja učesnika organizovano je na platou kod Vrapca. Do nedelje učesnici radničko-sportskih igara Vodoprivrede Srbije bit će smešteni u hotelu Fontana. Takmiče će se u 7 disciplina – pikadu, kuglanju, šahu, malom futbalu, streljaštvu i stonom tenisu. Osim takmičarskog dela, tokom igara bit će održan 16. stručni seminar ove godine na temu Kap po kap, više znanja, za koji je prijavljeno 26 radova.